Ujedinjene tri države, Slovenija, Bosna i Hercegovina i Srbija, zajednički biraju nove državne prvake u paraglajdingu u disciplini prelet na državnom prvenstvu Slovenije, Bosne i Hercegovine i Srbije, koje se do 16. juna održava na terenima kod Niške banje. Takmičarska poletanja sa Višegrad Steni iznad Orovca su počela. Startovali su paraglajdisti iz Srbije, Slovenije i Bosne i Hercegovine. Takmičenje je međunarodnog karaktera, učešće uzelo 110 pilota iz 15 država. Oh, here I think it's easy to fly. Not very turbulent. Sjajni uslovi letenja i pravi izazov za letače. Lako da se leti, slično je kao kod nas u Japanu. Serbia is one of the best friends of China. I like Serbia. Srbija je naš više decenijski prijatelj. Ja volim Srbiju. Nije mi potrebna viza da dođem ovde. Ovde imam mnogo prijatelja. I najbolji tereni među koji spada i ovaj teren su uvek na nadmorskoj visini od 1000 metara. Mi smo ovde na 1020 metara, što je prvi preduslov da se dobro leti. Ruža vetrova je izuzetno dobra, orijentacija terena je takođe povoljna, mi imamo mogućnosti da letimo bukvalno na sve orijentacije vetra. Gradska opština Pantelej, na čijoj se teritoriji nalazi atraktivna poletna staza za paragliding Višegrad Stena, kao jedno od pet svetskih poletišta, ulozi je domaćina ovog i svih predstojećih međudržavnih paragliding takmičenja. Pored toga što smo dobili kao nagradu za dobru organizaciju svetskog kupa, dobili smo da budemo domaćini i organizatori evropskog prvenstva 2020. godine, a bit će predevropsko prvenstvo 2019. i kao što vidite danas međudržavno prvenstvo, pre svega tri države kao što su Slovenija, Bosna i Hercegovina i Republika Srbija, i ima još 15 zemalja čiji su učesnici ovde došli baš zbog toga što znaju kakav je kvalitet ove staze. Niš je poznat kao svetski paragliding centar još od 2008. kada je održano evropsko prvenstvo u ovom sportu. Danas je gostoprimstvo velikom broju najboljih svetskih pilota omogućeno uz podršku Ministarstva omladine Sportskog saveza Srbije, a na lokalnom nivou od strane grada Niša i opštine Pantelej.